Gradonačelnik Niša Darko Bulatović rekao je da je vest koja nas je obradovala i koju je saopštio premijer Srbije Aleksandar Vučić povodom dolaska austrijske kompanije Zumtobel, istorijski trenutak za Niš. Zumtobel grupa planira izgradnju fabrike na površini od 40.000 metara kvadratnih i da zaposli značajan broj Nišlija sa velikim udelom visoko obrazovanog kadra. Za realizaciju planiranog projekta potrebno je oko 10 hektara zemljišta koje će Republika Srbija i grad Niš obezbediti u jednoj od industrijskih zona u Nišu, što će biti predmet daljih razgovora. Proces donošenja odluke trajao je preko godinu dana. Tokom 6 poseta predstavnika kompanije Zumtobel grupe gradu Nišu, upoznali smo ih sa komparativnim prednostima Republike Srbije i posebno naše grada. Poseban akcenat u pregovorima bio je na industrijskoj tradiciji, potencijalima i planovima za razvoj naučno-tehnološkog parka. Elektronski fakultet sa svojim potencijalima i stručnjacima bio je jedan od važnijih punktova tokom pregovora sa Zumtobelom. Ovaj investitor se razlikuje od nekih drugih i po tome što se planira i razvoj razvojnog centra, a ne samo fabrika, i što je zaista veliki procenat visokoškolskog kadra koji je predviđen da radi u ovim fabrikama. Ujedno to će biti i šansa da i nastavnici i saradnici, a i studenti svih nivoa studija uzmu učešće i u realizaciju konkretnih projekata, što moramo da priznamo da generalno u poslednjih 10-20 godina nedostaje ne samo elektronskom fakultetu, već i svim privrednim subjektima u Republici Srbiji, obrazovanje, izvinite, jer u principu naša privreda od pre 20 godina jednostavno nema taj potencijal kao što je nekada imala elektronska industrija. Ovim je ispunjeno obećanje koje je predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić dao građanima prilikom sedmodnevnog zasedanja vlade u Nišu. Početak proizvodnje Zumtobela u Nišu najavljeno je za 2018. godinu na prostoru od 10 hektara u jednoj od niških industrijskih zona. Zumtobel inače ima više od 50 distributivnih centara u više od 70 zemalja na svetu.